U filijalama PIO fonda u Srbiji danas je počela prijava za penzionerske kartice nove generacije. Penzioneri iz Pirota od ranog jutra na šalterima. Sam postupak traje nešto manje od 2 minuta, a pogodnosti i benefiti su veliki, kažu penzioneri. Mnogo će da znači za penzionere. Odlučili ste se prvog dana da se prijavite? Baš tako, prvog dana da se prijavimo. Znači će mi puno, za mene i za supruga sam prijavila. Ajde da pokušamo gde god može da se iskoristi kartica, da iskoristimo. Ja prvog dana sam došla i odmah sam se upisala, tako da puno ima da nam znače ove kartice. Pa za nas penzioneri to mnogo znači, nama su malo penzije, pa tako da ja sam toga zahvalna i baš mi je drago što je ovo tako. Cilj izrade penzionerskih kartica nove generacije je da se na direktan način unapredi životni standard penzionera. Pravo na ove kartice imaće oko 1,7 miliona korisnika, u Pirotu više od 14.000, a u Pirotskom okrugu više od 24.000. Pravo na penzionerske kartice nove generacije imaju svi korisnici penzija, dakle korisnici starosnih, porodičnih i invalidskih penzija, kao i korisnici novčane naknade za pomoć i negu drugog lica i telesnog oštećenja i korisnici koji primaju posebne naknade koje su to pravo ostvarili primjenom ranih zakonskih propisa i nalaze se u bazi isplate fonda. Penzionerske kartice nove generacije služe ne samo za identifikaciju korisnika penzija, već pružaju određene benefite, pogodnosti koje se ogledaju u popustima prilikom kupovine roba i usluga kod trgovinskih lanaca, društveno odgovornih kompanija sa kojima fond bude zaključio sporazum. Moguća je elektronska prijava, ali i na šalterima filijala PIO fonda uz važeću ličnu kartu ili drugi identifikacioni dokument. Zbog izdavanja penzionerskih kartica nove generacije, šalteri fonda PIO do kraja marta biće otvoreni do 18 sati. Na sajtu fonda biće objavljen spisak davaoca pogodnosti. Primjena penzionerskih kartica je od 1. oktobra ove godine.